Računarska oprema u općinskim organizacijama ratnih vojnih invalida uglavnom je zastarjela, a trebalo bi osvježiti i podatke o članovima, rečeno je na preskonferenciji Saveza ratnih vojnih invalida Tuzlanskog kantona. Ranije su opremili 9 općinskih organizacija, a danas su opremu dobile još 3 općinske organizacije ratnih vojnih invalida u Gračanici, Kladnju i Srebreniku. Mi smo donijeli odluku, pošto su organizacije iskazale, na sastanku iskazale da nisu u stanju same sebe opremiti, jer imamo organizacija koje nisu finansijski dobro ne stoje. Mi smo donijeli odluku iz sredstava koje Ministarstvo za boračka pitanja finansira rad ovoga saveza i drugih donacija, da nađemo načina da i mi opremimo. To jeste za 19 općinskih organizacija i kantonalni savez da rade po istom programu i na isti sistem, da imaju istu bazu podataka. Svakako prednost ove informacione tehnologije i uvođenje ovakvih načina komunikacije među općinskim organizacijama i savezima će doprinijeti bržoj i transparentnijom funkcionisanju ovih grupacija. Ratni i vojni invalidi su kategorija koja zaslužuje posebnu pažnju i nadam se da će im olakšati rad. Ministarstvo za boračka pitanja kroz svoj budžet finansira Savez ratnih vojnih invalida. Također mi je drago da se ta sredstva koriste na ovako transparentan način i da će doprinijeti napretku i radu ovakvih saveza i udruženja. Baza podataka će obuhvatati socijalnu anamnezu ratnih vojnih invalida, ali i članova njihove porodice. To će olakšati pristup podacima o tome koliko ima ratnih vojnih invalida, sa kojim procentom invaliditeta, koliko ih je preminulo, penzionisano i koliko je nezaposlene djece ratnih vojnih invalida. Mi smo, sticamo okolnosti koje smo znali, već dali svojim ljudima tamo u Kladnju naređenje, da tako kažem, da se napravi socijalni kartoni, koji će sadržavati sve podatke naših ratnih vojnih invalida. Mi smo to imali, ali to je već zastarilo, tako da se mnoge stvari promijenile. Evo, s ovim novim socijalnim kartonima imat ćemo sve podatke, tako da ćemo moći se umrežiti sa Savezom, a i Savez će imati sve podatke, nadam se, koji će koristiti Ministarstvo za boračka pitanja TK. Plan Saveza ratnih vojnih invalida Tuzlanskog kantona je da u narednom periodu obezbijedi opremu za preostalih 7 općinskih organizacija kako bi mogli krenuti s primjenom softvera i u svakom trenutku imati tačne i precizne podatke o svakom članu.